proteklog vikenda u Kragujevcu je održano regionalno takmičenje učenika elektrotehničkih škola. Prvo mesto na ovom takmičenju zauzeo je Lazar Rašković iz Mašinsko-elektrotehničke škole Goša. Ovo je veoma veliki uspeh učenika ove škole, a o uspehu učenika škole narednim takmičenjima upisu u Mašinsko-elektrotehničku školu Goša danas razgovaramo sa direktorom ove obrazovne ustanove u studiju, gospodin Vladan Starčević. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Čestitke za uspeh. Hvala. Svakako i vama hvala. I učeniku najviše. Učenik se plasirao za republičko takmičenje koje će biti održano u Užicu. Ajde malo za početak da kažemo i o samom takmičenju koje je održano u Kragujevcu. Pa to je vezano takmičenje za struku, za elektrotehniku i oblasna takmičenja u elektrotehnici ili u mašinstvu ili uopšte u stručnim, kod stručnih škola se malo razlikuje kod ovih običnih škola. Znači to nije takmičenje, ne znam, Smederevo, Palanka, Velika Plana, Požarevac, nego tu je otprilike neka trećina Srbije. Znači to su veliki gradovi. Regionalna takmičenja se, domaćni regionalnih takmičenja su ovih bili Beograd, Novi Sad, Niš i Kragujevac. Znači veliki centri, a na primjer pri Kragujevcu su i Čačak, Kruševac, Kraljevo i tako dalje i tako dalje, Užice, gde je velika konkurencija, jaka konkurencija, i naš učenik Rašković Ivan je iz elektronike, znači uspio da se plasira u prvi, ubedljivo je prvi, znači neki 15-20 bodova drugog učenika, i uopšte na teritoriji cele Srbije kad se pogledaju svi rezultati, on je, mislim, da zauzima drugo ili treće mesto, što ima izuzetno lepe, ima šanse, znači da osvoji, da uđe u prva tri i na republičkom takmičenju. Ja se nadam da će ući, pošto je dečak koji je prošle godine u programiranju bio treći u Republici Srbiji, tako da ja mislim da on ima šanse da proći. Nije samo ovo jedino takmičenje gde se mi takmičimo, mi imamo, znači, sada 21. u nedelju idemo na takmičenje iz programiranja, znači to je republičko takmičenje, i ove godine, za razliku od dosadašnjih godina, imamo ekipno takmičenje, znači prvi put se organizuje ekipno takmičenje škola, tako da mi kao škola Goša idemo sa 5 učenika, znači sa kompletnom ekipom, a i na primjer ta škola iz Beograda, koja je, ovako da kažemo, škola sa 4000 đaka, i ona će imati jednu ekipu, tako da neće dovoditi više stotinak učenika tamo, pa na jednog ili dva našeg, tako da normalno imaju više šanse. To je što se tiče takmičenja. Dobro, imamo još Kengor bez granica, tri učenika su ušli u finale i oni se takmiče, to je svetsko takmičenje svetskog kalibra, negde oko prilike 60 zemalja u okviru svetu se takmiči, mi imamo tri učenika koji su ušli, dalje čekamo i njih, znači njihove rezultate, tako da radimo na tome, i fino je, znači ove godine baš fino, dosta dobrih rezultata ima. Svakako, a polako i ova školska godina što se učenika tiče ulazi u završnicu. Najstariji učenici vaše škole kraj maja idu na raspust, završava se četvorogodišnje školovanje, ostali ostaju do 21. juna. Pa ne na raspust, na raspust, kažemo, njima raspust tek počinje kada dobiju diplome. Oni imaju sada zadnje nedelje, mi smo u ove godine, za razliku od dosadašnjih godina, u toku godine radili blok nastavu, ali smo za sva odelenja smo ostavili po jednu nedelju u zadnju da imaju blok nastavu zbog same pripreme za maturske i završne ispite, i oni završavaju, znači 30. maja, već od 1. juna do 5. juna počinju polaganja razrednih ispita. Normalno priprema za razredne ispite i priprema za maturski ispit će biti nedelju dana ranije. Onda već od 6. počinje polaganje njihovih maturskih i završnih ispita. Normalno mi imamo dva odelenja gde dobijamo eksterno pitanja, to su aerotehničar elektronike na vozilima i tehničar mehatronike, i oni 6. u 10 sati polažu, znači na teritoriji cele Srbije oni polažu taj test. Da vam kažem, znači, koliko je to interesantno, znači ukupno u Srbiji imamo 13 samo škola koje imaju aerotehniku, elektroniku na vozilima, imamo nekih 12 škola koje imaju mehatroniku. Znači to je zanimanje koje su, morali smo se potrudimo da ga dobijemo. Ja sam i pričao o tim zanimanjima, to su zanimanja koja su vezana za Evropu, da Evropa može da prepozna. Mehatronika već, znači, bila je u povojima, sad više nije u povojima. Na prvom mestu je lista zapošljavanja u inostranstvu. Imamo sada fakultete u Čačku, u Beogradu. Naročito smo mi sa Beogradom napravili tu saradnju, pošto, na primjer, naročito sa Višom elektrotehničkom školom, u stvari elektrotehničkom školom za strukovne studije na Voždovcu, Vojvode Stepe, pošto ona ima uslova za dalje školovanje i mehatroničara i tehničara elektronike na vozilima, pošto ona je školu inženjere, i normalno imaju prohodnost, pošto na elektrotehnički fakultet idu dalje, tako da mi izuzetno dobro saradnju imamo sa njima. Što se tiče samog upisa
ove godine, pošto smo počeli i upisu. Da, ajde da kažemo, završimo, da će to sve otprilike do nekih 13-14 se završi maturski završni ispit i da sva deca dobiju do 16. diplome, zavisno, moraju dobiju diplome da bi mogli da se upisuju na fakultete, prijavljuju, jer imamo neke škole koje čak i ranije od obično onog što je Ministarstvo prosvete najavilo, ima znači upis, tako da deca mora dobiju diplome do 16. Kada je matursko veče? Matursko veče je 25. maja kada i sve ostale, sve tri škole u Palanci. Moja deca su se odlučili gde će, šta će, to su sa svojim profesorima i svojim roditeljima, oni plaćaju, oni odlučuju, nema tu nikakvih nekih pravila, tako da se ja nisam mešao u to i matursko večer će da biti 25. I sada da malo progovorimo o upisu, kakva je tu situacija, evo i sadašnji osnovci, mali maturanti moraju da razmišljaju o upisu, a vi ste tu da ponudite šta? Da, mi imamo otprilike 5 odeljenja kao i prošle godine, uopšte nivo cele Palanke otprilike prošle godine, sem što je gimnazija dobila tamo 4 odeljenja, mislim da je to greška, da će ipak to ispraviti, da će to da bude isto i u gimnaziji 5 odelenja. Znači, od tih odelenja koje mi imamo, struktura se odelenja malo promenila, znači u obrazovnom profilu. Mi smo imali do sada u mašinskoj grupi predmeta, imali smo mašinskog tehničara za motorna vozila. Odradili smo, znači mi sad ove godine imamo i mašinskog tehničara za kompjutersko upravljanje, i mašinskog tehničara za kompjutersko konstruisanje, i mašinskog tehničara za motorna vozila, ali jednostavno popunjeno je to interesovanje, nije više toliko interesovanje za te predmete i onda smo se odlučili prema nekim ispitivanjima ovde u Palanci upisujemo saobraćajnog tehničara za drumski saobraćaj. Znači tehničara drumskog saobraćaja, znači to je saobraćajna struka, četvrti stepen. Zašto? Mi smo imali prošle godine oko 24 učenika iz Smederevske Palanke je otišlo u Kragujevac, Beograd ili Smederevo na baš taj profil. Zašto bi deca išli iz Palanke? Ako već to mi možemo da imamo, mi možemo, imamo uslove za to i mi smo predložili ministarstvo, ministarstvo se složilo i odobrilo nam je da upišemo tu decu, tako da ta naša deca, a ima i dosta iz Velike Plane koji idu, ta naša deca više ne mora da idu van Palanke, bi ostaće u Palanci i imaće, znači, to zanimanje u Palanci. Ostala zanimanja su ostala slična i lista, znači imamo i dalje tehničara mehatronike, to je povezano mašinstvo i elektrotehnika, imamo elektrotehničara za elektroniku na vozilima, to je ova dijagnostika, i imamo elektrotehničara računara. To je znači ono naše staro zanimanje koje mi u stvari četvrtog stepena koje mi imamo i imamo normalno vozača motornih vozila. Nadamo se, interesovanje je veliko, mi smo prošli već sve škole i u Palanci, u Velikoj Plani, u okruženju, na Talinci, ne znam po ovim zapravo selima. Dakle i dolaze deca. Da, ono odakle, da gde u suštini mogu da dođu do nas, a tamo da idemo negde da nema ni prevoza, to je znači apsurdno da dete dolazi ovde da stanuje. Tako da smo po onome što smo vidjeli, interesovanje je veliko, ja mislim da će biti dobar upis ove godine. Dakle, možda i čak i u prvom krugu da se popune i sa... Pa ja se nadam da će u prvom krugu popuniti sve. Dobro, dakle, očekujete nove đake, ove polako ispraćate do kraja ove školske godine, zapravo što se učenika tiče dosta aktivnosti i za učenike i za vas. Pa ima naravno, još mi... ćemo pratiti sve što se dešava kao i do sada u vašoj školi. Vama hvala za gostovanje u jutarnjem programu, čestitke za uspeha Lazara Raškovića i očekujemo još neke rezultate i nove pobede. Nadam se sa uspehom, vidjet ćemo se ponovno.